Triumfom ekipe Peradarstvo Kecman završena je gradska liga u kuglanju za 2019. godinu. Peradari su u finalu teže nego što rezultat pokazuje, savladali Posavinu 5-1 i na taj način opravdali ulogu favorita. Realno smo možda imali najbolju ekipu i u čitavo vrijeme kvalifikacija bili smo prvi i sve ostvarili smo jednu pobjedu. Možda sa malo lošijom ekipom imamo jedan poraz, ali rezultatski 5-1 izgleda malo preveliko, ali finale je bilo baš interesantno i sve čestitke i finalistima Posavni. Nije se znalo do zadnjeg seta ko će biti bolji. Ja bih se htio zahvaliti organizatoru. Ovo je jedan dokaz da Gradiška ima 100 do 200 kuglaša, što aktivni, što neaktivni, koji vole ovaj sport, i Gradiška predstavlja jedan brend kuglanja i organizatoru sve čestitke. Ekipa Posavine je ove godine uzela učešće u gradskoj ligi. Imali smo želju i spremali smo se da igramo, da uđemo u finale. U finalu je pobjedio ovaj put bolji i zasluženo ekipa Peradarstvo Kecman. Mi smo zadovoljni ulaskom u finale. Mislim da su se naše dvije najbolje ekipe u finalu. I finale, što je najvažnije, bilo zanimljivo i neizvjesno do samog kraja, i pokazao se određeni kvalitet kuglanja u gradskoj ligi. I pored vrućine nesnosne, pokazalo se dosta zavidan kvalitet kuglanja. Ove godine prvi put nije odigrana utakmica za treće mjesto, te su bronzane medalje dobili poraženi polufinalisti Old Timers i Moćni Rangeri. Dalibor Tatić je igrač koji je ostvario najbolji rezultat takmičenja, 623 oborena čunja, dok je Nemanja Galić najbolji igrač turnira. Konkurencija je na zavidnom nivou, malo koji grad ima ovakvu ligu, ovoliko igrača i aktivni, a i amatera. Pa naravno da je sve teško. Bilo je tu momaka koji su parirali do zadnjih utakmica da za igrača lige. Kuglaški klub Kozara organizuje gradsku ligu od 2010. godine. Ekipe čine rekreativci i aktivni kuglaši i broje do 10 članova, iako pravo nastupa imaju samo 4 kuglaša. Ove godine učešće u gradskoj ligi uzelo je 7 ekipa. Evo, ove godine je bilo nešto manje ekipa, 7 u predtakmičenju, sa oko 70 učesnika. Moram istaći da smo malo kasnili sa ovim takmičenjem iz razloga što je kalendar Kuglaškog saveza bio dosta zgusnut. Imali smo između ostalog i naše učesnike na svjetskom prvenstvu, pa smo, da budem iskren, njih čekali. Evo, da se pohvalimo, ova gradska liga je imala 8 učesnika svjetskog prvenstva, 8 reprezentativaca Bosne i Hercegovine, od kojih su neki nosioci kuglanja u Bosni i Hercegovini. Završetkom gradske lige završila je i sezona 2018-19 za gradiške kuglaše. Odmor ipak neće potrajati, jer pripreme za narednu takmičarsku sezonu počinju već za 15 dana.